Vuljaj. Na desnoj strani je Pešukić. Danilo Pešukić, 11 terac. 11 terac. Vlaković je oborio Danila Pešukića i to je kazneni udarac za ekipu Dečića. 56. minut, odličan potez Danila Pešukića. Samo je gurnuo loptu u pravom trenutku, krenuo je prema toj lopti i Vlaković, ali i zakačio je Pešukića. Bilo je tu neko koškanje Markovića i Grivića, žuti karton izgleda za obojicu, a sada Anđelo Rudović. Prilika da Dečić izjednači. 1-1. Za Anđela Rudovića peti pogodak u sezoni. Iskorišćen 11-terac. Odličan je to bio brzi napad Dečića. Konačno igra u drugom poluvremenu koja je nalik onoj igri Dečića u prvom dilu šampionata. Odlična akcija Dečića prethodila je ovom 11-tercu i pogotku Anđela Rudovića. Nastavlja se napad Dečića. Anđela Rudović. Ljuđuraj. Dobar centar šut. Pešukić. 2-1. 63. je to bio minut. Fantastičan centar šut Ljuđura i onda Danilo Pešukić 2-1. Evo još jednom Ljuđureve lopte. Danilo Pešukić ubacio se tu ispred Osmajića i postigao gol. Glavom u dalji ugao 2-1. Danilo Pešukić obilježio je početak drugog poluvremena.